Menjačnica Vučko 2023 preko puta gimnazije. Ljubazno osoblje, prostor koji blista i povoljna kursna lista. Vučko nudi usluge platnog prometa, vrši transfer novca, Western Union Ria VPay i vrši otkup zlata po najpovoljnijim cenama. Radno vreme od ponedeljka do petka od 8 do 15 sati i od 16 do 20 časova. Subotom od 8 do 16 sati. Menjačnica Vučko 2023 u Nikite Tolstoja 3. Kada bi se odredio najlepši dan u decembru, možda bi to bio baš upravo ovaj. Danas u toku dana duži sunčani intervali, tek u večernjim satima povećanje oblačnosti, a duvaće i sasvim slab, uglavnom južni i jugoistočni vetar. I znatno toplije nego juče, tako jutro se izmereno 5 stepeni, relativna važnost vazduha iznosila je 92%, pritisak je 1006 milibara i duje sasvim slab južni vetar. U toku dana oko 13 stepeni, a trebalo bi da bude od 1 do 6 stepena. Najhladnije bilo je 2012. Tada je u jutrnim satima izmereno 11 stepeni. U toku dana je bilo 4 stepene ispod nule i bilo je snega, znači pravi zimski dan. Pravi prolećni dan bio je 1999. godine, tada u jutrnim satima izmereno 7 stepeni, u toku dana oko 16 stepeni. Biometeorološka prognoza je slična jučerašnjoj, zato što se nalazimo upravo između dva ciklona koji nam dolaze sa zapada, tako da nema nekih bitnih promjena što se tiče hroničnih bolesnika i meteoropatskih reakcija. U noći između 12. i 13. decembra oblačno sa kišom i temperaturom od oko 8 stepeni. Sutra oblačno, vetrovito, poremeno sa kišom, toplije, ujutru oko 8 stepeni, u toku dana oko 14 stepeni. Uveče stiže novo na oblačenje, a u četvrtak postepen pad temperature uz kišu.